Pobjeda u derbiju protiv Dečića bit će na pravi način valorizovana samo ako Sutjeska upiše 3 boda na gostovanju protiv Rudara u Pljevljima, poručuju iz redova aktualnog šampiona. Zadatak neće biti lak, ali Sutjesci, koja u punom sastavu i motivisana odlazi na gostovanje, samo trijumf je povoljan rezultat, poručuje šef struke Nenad Brnović. Podigli smo sigurno samopouzdanje sa ovom pobjedom protiv Dečića, ide sa teškog gostovanja protiv Rudara, idemo jednoj ekipi koja karakteriše dobar defanzivni blok i igra na kontranapade, očekujemo ih i tako i sutra. Znamo da je Rudar ekipa koja malo daje golova, isto tako ne daje protivnicima mnogo šanse da ih ugrozi. Što se tiče nas, pokušat ćemo da se nametnemo od prvog minuta, da igramo našu igru, nadam se da ćemo uspjeti u tome, želimo 3 boda, ali da bi ih ostvarili, šanse koje napravimo sutra moramo na vrijeme realizovati da bi pobjedili ovaj meč. Rival je kompaktna i disciplinovana ekipa, a Sutjesku neće zavarati nešto defanzivnija orijentacija domaćina, smatra Brnović. Oni su promijenili filozofiju, igraju malo više defanzivnije nego ranije, ali vjerovatno je vidio koje su bolje strane tima i mislim da je bolja strana tima njihova jako kvalitetna odbrana i igra na kontranapad koji krasi u posljednje vrijeme. Vidjeli smo u utakmicu protiv Petrovca da su imali nekoliko situacija mnogo ozbiljnije da ugroze gol Petrovca, ali na kraju su izvukli povoljni rezultat. Srđu znam da voli da igra ofanzivni fudbal, ali kažem, vjerovatno je procjenio u ovom trenutku da ekipa može najbolje da odgovori ako se kvalitetno odbrani iz neke srednje i niske zone igra na kontranapad. Ja ih očekujem sutra. Znamo da neće biti previše šansi na meču, zato sam i apostrofirao da na vrijeme treba realizovati te situacije koje budemo imali, jer kažem, nećemo ih sigurno imati premnogo, jer igraju jako kvalitetnu odbranu. Uspjeh neće izostati ukoliko tim bude na nivou iz prethodnog kola, smatra Srđan Krstović, koji se u dosadašnjem toku šampionata 2 puta upisao u listu strjelaca. Očekuje nas jedna teška utakmica protiv ekipe Rudara, ali ako mi budemo pravi, ako ispoštujemo dogovor sljedeće, nadam se da neće biti problema, da ćemo odneti sva 3 boda. I za tima koji sa klupe predvodi Srđan Nikić je težak raspored, ali su nakon ubjedljivog poraza od Dečića uspjeli da remiziraju sa Petrovcem, sastavom koji ima najviše ambicije. U redovima Pljevljaka su 2 bivša igrača Sutjeske, štoper Miloš Bakrač i napadač Stefan Nikolić, dok je jedan od Sutjeskinih najiskusnijih fudbalera Nikola Stijapović svojevremeno nastupao za Rudar. Meč na stadionu pod Golubinjom igra se u subotu od 20 sati i 15 minuta.